bavim se sportom, idem na takmičenja, pa zbog toga ne mogu da postim Ramazan. Ramazan je, kao što je poznato, i post u samom tom mjesecu, obaveza, farz svakom muslimanu. Što se tiče bavljenja sportom, možeš se baviti sportom tokom mjeseca Ramazana, tokom posta. Normalno u granicama, kako ne bi nakon toga morao da prekineš post zbog prevelike žeđi i tako, zbog mučnine i nečega sličnog. Ali možeš da se baviš sportom. Što se tiče takmičenja, ako su takmičenja lokalna, nije u pitanju nikakvo putovanje, nije ti dozvoljeno da prekineš post i da ne postiš. Kao što nije dozvoljeno da prekineš post zbog bavljenja sportom. Bavi se sportom i posti. Mnogi ljudi treniraju i ujedno i poste. Što se tiče takmičenja koje je van države ili svako takmičenje koje se broji putovanjem, onda ti je dozvoljeno da ne postiš u tom danu, jer si putnik, Allah subhanahu wa ta'ala je olakšao putniku da ne mora da posti taj dan i nakon Ramazana ćeš, ako bude taj dan, napostiti, nadati se da ćeš uzeti zlatnu medalju na tom takmičenju.